Neobuhvatanjem vojnih penzionera povećanjem penzije u iznosu od 5%, vlada Federacije Bosne i Hercegovine još jednom je pokazala kako postupa prema ovoj populaciji. Još jednom ih je nakon usvajanja zakona koji nije išao na ruku ovoj kategoriji stanovništva dovela na rub egzistencije, ističu Udruženju vojnih osiguranika Federacije Bosne i Hercegovine. Navode da su zakonom koji je stupio na snagu 1. augusta 2013. godine penzije ovih penzionera zakovane na koeficijentu 1. Njoj više neće nikada biti povećana penzija ako Ustavni sud svojom odlukom po apelaciji koju je uputila grupa od 27 poslanika Doma naroda Parlament Federacije i predsjednik Federacije Budimir. Znači, ako ta odluka ne bude pozitivna, onda će ova grupa ostati diskriminisana praktično do kraja života. Odluka Ustavnog suda trebala je biti već donesena, ali zbog sudskih procesa koji se vodi protiv predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine Živka Budimira i smjene federalnog ministra financija Ante Krajine, na nju se još čeka. Prema informacijama Harbinje, ona bi trebala biti saopštena najkasnije do 15. februara. Nadamo se naravno pozitivnom rezultatu, jer ovaj zakon koji je donesen prošle godine je potpuno neustavan, što smo mi dokazali na raspravi na Ustavnom sudu 17. i 18. decembra. Ukoliko apelacija ne uspije i ukoliko se ne obori pomenuti zakon, iz Udruženja vojnih osiguranika Federacije Bosne i Hercegovine najavljuju poduzimanje radikalnih mjera. Navode da će koristiti sve zakonske akte kako ova populacija koja je Bosnu i Hercegovinu sačuvala od agresije i dalje ne bi doživljavala poniženja i diskriminaciju.